Početkom 90. godina, kada se Jugoslavija nalazila na ivici raspada, na vojnoj sceni pojavilo se ime koje će u narednim godinama izazivati brojne polemike, ali i ostaviti dubok trag u istoriji vojske Jugoslavije. General Momčilo Perišić. Tokom njegove karijere država se menjala, ratovi su izbijali jedan za drugim, a političke prilike bile su izuzetno složene. Za jedne je bio sposoban profesionalni oficir koji je pokušavao da sačuva vojsku u gotovo nemogućim okolnostima, dok ga drugi smatraju odgovornim za brojne odluke donete tokom ratova 90-ih. Njegova smena, kasniji ulazak u politiku, hapšenje zbog optužbi za odavanje poverljivih podataka i suđenje pred Haškim tribunalom učinili su da njegovo ime ostane među najkontroverznijim u savremenoj istoriji Srbije. Ko je zapravo bio Momčilo Perišić i kako je tekao njegov put od vojnog vrha do optuženičke klupe? Momčilo Perišić rođen je 22. maja 1944. godine u selu Koštunići u zapadnoj Srbiji. Odrastao je u posleratnom periodu, u vreme kada je nova Jugoslavija gradila svoje institucije, pa je vojni poziv predstavljao jedno od najcenjenijih zanimanja. Već kao mladić pokazivao je interesovanje za vojsku, disciplinu i organizaciju, zbog čega je odlučio da svoje obrazovanje nastavi u vojnim školama. Posle završene srednje škole, upisao je Vojnu akademiju kopnene vojske Jugoslovenske narodne armije. Tokom školovanja važio je za ozbiljnog i disciplinovanog pitomca, a po završetku akademije raspoređen je u jedinice kao artiljerijski oficir. Kao i većina tadašnjih oficira, karijeru je gradio postepeno, prolazeći kroz različite komandne i štabne dužnosti. 70. i 80. godina službovao je u više garnizona širom tadašnje Jugoslavije. U tom periodu sticao je iskustvo u komandovanju jedinicama, planiranju vojnih vežbi i radu u komandnim strukturama. Napredovao je kroz činove zahvaljujući dugogodišnjoj službi i stručnom usavršavanju. Završio je i najviše vojne škole, uključujući Komandno-štabnu akademiju i Školu nacionalne odbrane, koje su predstavljale neophodan uslov za dolazak na najviše komandne položaje. Tokom 80. godina Jugoslavija se suočavala sa sve ozbiljnijim ekonomskim problemima i rastućim političkim tenzijama među republikama. Smrt Josipa Broza Tita 1980. godine dodatno je oslabila saveznu državu, dok su nacionalne razlike postajale sve izraženije. U takvim okolnostima i Jugoslovenska narodna armija se suočavala sa novim izazovima. Armija koja je decenijama bila zamišljena kao faktor jedinstva države, našla se pred zadatkom da reaguje na sve ozbiljnije političke sukobe. Početkom 90-ih raspad Jugoslavije prerastao je u oružane sukobe. Jugoslovenska narodna armija je bila angažovana najpre u Sloveniji, a zatim i u Hrvatskoj, gde su borbe postale znatno intenzivnije. Upravo u tom periodu Perišić dobija sve odgovornije dužnosti. Njegovo ime posebno dolazi do izražaja tokom rata u Bosni i Hercegovini. Obavljao je visoke komandne funkcije u vojnim strukturama, a zahvaljujući iskustvu i rezultatima, ubrzo je svrstan među najvažnije generale tadašnje vojske. Tokom tog perioda bio je zadužen za planiranje i koordinaciju složenih vojnih aktivnosti, pri čemu su odluke morale da se donose u veoma kratkom roku i u uslovima stalnih promjena na terenu. Godine 1993. dolazi do jedne od najznačajnijih prekretnica u njegovoj karijeri. Postavljan je za načelnika Generalštaba vojske Jugoslavije, čime postaje najviši profesionalni oficir u zemlji. Na toj funkciji nasledio je generala Panića i preuzeo odgovornost za rukovođenje vojskom u izuzetno teškom periodu. Vojska Jugoslavije tada se nalazila u potpuno drugačijem položaju nego nekadašnja Jugoslovenska narodna armija. Posle raspada ostale su Srbija i Crna Gora, a brojno stanje vojske bilo je smanjeno. Istovremeno, zemlja se suočavala sa međunarodnim sankcijama, ekonomskom krizom i ozbiljnim nedostatkom finansijskih sredstava. Nabavka nove opreme bila je gotovo nemoguća. Održavanje postojećeg naoružanja postajalo je sve teže, a standard pripadnika vojske bio je znatno niži nego ranijih godina. Jedan od glavnih zadataka novog načelnika Generalštaba bio je očuvanje borbene sposobnosti vojske uprkos ograničenim resursima. Perišić je bio poznat po tome što je često obilazio jedinice na terenu i razgovarao sa starešinama i vojnicima. Smatrao je da komandant mora imati neposredan uvid u stanje u vojsci, a ne da se oslanja isključivo na izveštaje koji stižu u Generalštab.
Takav način rada ostavio je utisak na deo oficirskog kadra, koji ga je opisivao kao čoveka sa izraženim osjećajem za organizaciju i disciplinu. Zbog međunarodnih sankcija nije bilo mogućnosti za značajnije nabavke iz inostranstva, pa se domaća vojna industrija oslanjala na remont i unapređenje postojećih sistema. Prioritet je bio da tehnika ostane operativna, a jedinice sposobne za izvršavanje zadataka. Istovremeno, politička situacija u regionu ostajala je veoma nestabilna. Rat u Bosni i Hercegovini još nije bio završen, dok je pitanje Kosova postajalo sve značajnije u bezbednosnim procenama državnog vrha. Generalštab je morao da planira različite scenarije, vodeći računa o mogućim krizama na više pravaca istovremeno. Odnos između vojnog i političkog vrha u tom periodu bio je od velikog značaja. Kao načelnik generalštaba, Perišić je sarađivao sa državnim rukovodstvom, ali su se vremenom počele pojavljivati razlike u pogledima na pojedina pitanja. Iako se u javnosti o tome tada malo govorilo, pojedini izvori navode da su neslaganja između njega i predsjednika Slobodana Miloševića postajala sve izraženija. Razlozi za neslaganja bili su složeni. Radilo se o različitim procenama bezbednosne situacije, načinu korišćenja vojske i odnosu između političkog rukovodstva i generalštaba. U početku ta neslaganja nisu bila javno vidljiva, ali su vremenom postajala sve ozbiljnija. Jedan od događaja koji je dodatno povećao tenzije dogodio se krajem 1998. godine, kada je Perišić javno kritikovao pojedine poteze državnog vrha i ukazao na potrebu drugačijeg pristupa rešavanju bezbednosnih problema. Takav istup bio je neuobičajen za visokog oficira, posebno imajući u vidu tadašnje političke okolnosti. Nedugo zatim usledila je njegova smena sa mesta načelnika generalštaba Vojske Jugoslavije. Time je završena jedna od najznačajnijih etapa njegove vojne karijere, ali njegova priča time nije bila završena. Naprotiv, upravo nakon odlaska iz vojske, usledit će događaji koji će njegovo ime učiniti poznatim i van vojnih krugova. Ulazak u politiku, kasnije hapšenje zbog afere sa američkim diplomatom i višegodišnji proces pred Haškim tribunalom, koji će ostati jedna od najpraćenijih pravnih priča vezanih za bivše visoke oficire Vojske Jugoslavije. U to vreme Savezna Republika Jugoslavija ulazila je u jedan od najtežih perioda svoje novije istorije. Kriza na Kosovu bila je sve izraženija. Međunarodni pritisci rasli su iz dana u dan, a samo nekoliko meseci kasnije usledilo je NATO bombardovanje. Nakon političkih promjena koje su usledile početkom 2000. godina, odlučio je da se aktivno uključi u politički život Srbije. Osnovao je političku stranku pod nazivom Pokret za demokratsku Srbiju, nastojeći da svoje vojno iskustvo pretoči u političko delovanje. Njegova stranka nikada nije postala jedna od vodećih političkih snaga, ali je Perišić učestvovao u radu tadašnje vlasti i obavljao funkciju potpredsjednika vlade Srbije u periodu nakon promjena iz oktobra 2000. godine. Dok je jedan deo javnosti smatrao da bivši načelnik generalštaba može doprineti reformama sistema odbrane, drugi su kritikovali njegov politički angažman, smatrajući da vojska i politika ne bi trebalo da budu toliko povezane. Bez obzira na različita mišljenja, Perišić je ostao jedna od prepoznatljivijih javnih ličnosti tog vremena. Međutim, događaj koji je ponovo privukao ogromnu pažnju dogodio se 2002. godine. Pripadnici tadašnje službe bezbednosti uhapsili su ga u jednom beogradskom restoranu tokom sastanka sa Johnom Davidom Neighborom, diplomatom ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Prema navodima domaćih vlasti, tom prilikom američkom diplomati predavana su poverljiva vojna dokumenta. Hapšenje je izazvalo ogromnu pažnju domaće i međunarodne javnosti. Fotografije i snimci sa mesta događaja brzo su obišli medije, a slučaj je postao jedna od glavnih političkih tema u zemlji. Protiv Perišića pokrenut je krivični postupak zbog optužbi za odavanje državne tajne. Tokom postupka vođene su brojne rasprave o tome kakav je karakter dokumentacije koja je navodno predata i da li je zaista predstavljala državnu tajnu u smislu tada važećih propisa. Sam Perišić negirao je da je radio protiv interesa svoje zemlje, tvrdeći da nije počinio delo koje mu se stavlja na teret. Posle dugotrajnog sudskog procesa doneta je oslobađajuća presuda. Sud je zaključio
da nije dokazano da je izvršio krivično delo za koje je bio optužen. Time je završen jedan od najpoznatijih sudskih postupaka u Srbiji, koji se odnosio na visokog vojnog funkcionera. Ipak, mnogo veći pravni izazov tek je sledio. Godine 2005. dobrovoljno se predao Međunarodnom krivičnom tribunalu za bivšu Jugoslaviju u Hagu. Tribunal ga je optužio po osnovu komandne odgovornosti za zločine počinjene tokom rata u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Tužilaštvo je tvrdilo da je kao načelnik Generalštaba Vojske Jugoslavije pružao kadrovsku, logističku i materijalnu podršku Vojsci Republike Srpske i Vojsci Republike Srpske Krajine. Suđenje je trajalo više godina. Tokom procesa saslušan je veliki broj svedoka, predstavljena je obimna dokumentacija, kao i brojni vojni izveštaji i naređenja iz ratnog perioda. Tužilaštvo je pokušavalo da dokaže da je Perišić imao efektivnu kontrolu nad određenim jedinicama i da je svojim odlukama doprineo izvršenju zločina. Sa druge strane, odbrana je tvrdila da Vojska Jugoslavije i Generalštab nisu komandovali snagama Republike Srpske niti Republike Srpske Krajine, već da su te vojske imale sopstvene komandne strukture. Također je isticano da pomoć koja je pružana nije automatski značila i komandovanje njihovim operacijama. Sudsko veće proglasilo je Perišića krivim po pojedinim tačkama optužnice i osudilo ga na kaznu zatvora od 27 godina. Presuda je izazvala različite reakcije. Jedni su smatrali da predstavlja važan korak u utvrđivanju odgovornosti visokih vojnih funkcionera, dok su drugi ocenili da nije dovoljno utemeljena na dokazima. Perišićeva odbrana uložila je žalbu, nakon čega je predmet razmatralo žalbeno veće tribunala. 2 godine kasnije, 2013. godine, usledio je potpuno drugačiji ishod. Žalbeno veće ukinulo je prvostepenu presudu i oslobodilo Momčila Perišića svih tačaka optužnice. Veće je zaključilo da tužilaštvo nije dokazalo da je pomoć koju je Vojska Jugoslavije pružala vojskama bosanskih i hrvatskih Srba bila posebno usmerena na izvršenje zločina, niti da je Perišić imao efektivnu kontrolu nad jedinicama koje su te zločine počinile. Na osnovu toga doneta je oslobađajuća presuda i Perišić je pušten na slobodu. Posebno se raspravljalo o pravnom standardu koji je žalbeno veće primenilo prilikom ocene odgovornosti za pomaganje i podržavanje. Jedni su tvrdili da je presuda postavila previsok prag za dokazivanje odgovornosti, dok su drugi smatrali da je upravo takav pristup bio neophodan kako bi se izbeglo kažnjavanje bez dovoljno čvrstih dokaza. Po povratku u Srbiju, Perišić se uglavnom povukao iz aktivnog političkog života. Povremeno je davao intervjue i komentarisao pitanja iz oblasti odbrane i bezbednosti, ali više nije imao ulogu kakvu je imao tokom 90-ih i ranih 2000-ih godina. Kada se danas govori o Momčilu Perišiću, mišljenja ostaju duboko podeljena. Jedni ga vide kao profesionalnog oficira koji je tokom svoje karijere pokušavao da očuva vojni sistem u izuzetno teškim okolnostima i koji je na kraju pravosnažno oslobođen pred Međunarodnim sudom. Drugi smatraju da, bez obzira na ishod sudskog postupka, njegova uloga tokom ratova 90-ih ostaje predmet ozbiljnih istorijskih i moralnih rasprava. Istorija često ne daje jednostavne odgovore, posebno kada govori o ljudima koji su donosili odluke u vremenima rata. Momčilo Perišić svakako je jedna od ličnosti čije će delovanje još dugo biti predmet istraživanja istoričara, vojnih analitičara i pravnih stručnjaka. Njegova karijera obuhvatila je uspon kroz redove Jugoslovenske narodne armije, položaj najvišeg profesionalnog oficira Vojske Jugoslavije, ulazak u politiku, spektakularno hapšenje, višegodišnje suđenje pred Haškim tribunalom i konačnu oslobađajuću presudu. Bez obzira na različite poglede na njegovu ulogu, nesporno je da je Momčilo Perišić ostavio značajan trag u istoriji Vojske Jugoslavije i političkih događaja koji su obeležili kraj 20. i početak 21. veka. Razumevanje njegove biografije zato nije važno samo zbog jednog čoveka, već i zbog razumevanja jednog od najsloženijih perioda u istoriji prostora bivše Jugoslavije. Sada se borim i izborit ću se za odbranu časti i dostojanstva svojeg
i svoje porodice i časnih oficira Vojske Jugoslavije i Vojske Srbije.